su vesti radio televizije Stara Pazova za 4. mart. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić raspisao je danas redovne parlamentarne izbore za 26. april. Poštovani građani Srbije, upravo sam u skladu sa Ustavom Republike Srbije potpisao odluku o raspisivanju izbora za narodne poslanike. Izbori su raspisani za 26. april. Svim učesnicima želim uspeh i pre svega da tog dana, ali i u čitavoj kampanji koja će biti duga, bude demokratska atmosfera. Da se politički protivnici poštuju, da izlaze sa različitim stavovima, argumentacijama. Izbori su važan čin za našu zemlju, zato što se na izborima ljudi uvek opredeljuju za život kakav žele da žive, rekao je Vučić. Skupština Srbije broji 250 poslanika. Prethodni parlamentarni izbori održani su 24. aprila 2016. godine. Predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine, Ištvan Pastor, juče je raspisao redovne pokrajinske izbore za 26. april, a predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković raspisala je danas lokalne izbore također za 26. april. Odluka o raspisivanju izbora za odbornike Skupština gradova i Skupština opština u Srbiji se ne odnosi na opštine u kojima su održani vanredni izbori. Pošto su raspisani izbori na svim nivoima, počelo je prikupljanje potpisa u svim kancelarijama Srpske napredne stranke opštinskog odbora Stara Pazova. SNS će na izbore izaći u koaliciji sa partijom Ujedinjenih penzionera Srbije, Jedinstvenom Srbijom, Socijaldemokratskom partijom Srbije i Pokretom snaga Srbije BK. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je Srbija od 2014. godine prošla kroz dve faze transformacije zemlje, te da će 2020. biti prekretnica zbog početka treće faze i naglasila da će fokus biti na digitalizaciji koja je logična šansa za rast i razvoj privrede. Govoreći na zatvaranju Kopaonik Business Foruma, Brnabić je kazala da je prva faza transformacije Srbije počela 2014. godine, dodajući da je fokus od početka ove vlade bio na digitalizaciji. Svaki šesti par u Srbiji se suočava sa problemom neplodnosti, a Republički fond za zdravstveno osiguranje u budući će finansirati veći broj postupaka vantelesne oplodnje za parove koji ispune određene kriterijume. Trenutno se o trošku Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja finansiraju tri pokušaja vantelesne oplodnje parovima koji pokušavaju da dobiju prvo dete, a jedan od osnovnih kriterijuma je da žena ima manje od 42 godine, saopštilo je udruženje Šansa za roditeljstvo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće po nalogu nadležnog tužilaštva krivičnu prijavu protiv 22-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom kontrole putničkog automobila marke Peugeot kod suvozača je pronađeno 53 grama opojne droge Speed. A saobraćajna policija podnela je prekršajnu prijavu zbog nasilničke vožnje protiv 31-godišnjeg vozača koji je na autoputu Beograd-Šid kod Zemuna, gde je brzina kretanja ograničena na 120 km na čas, upravljao vozilom brzinom od 231,2 km na čas. Prekršajni sud ga je osudio na kaznu rada u javnom interesu od 240 časova, novčanu kaznu od 120.000 dinara, 15 kaznenih poena i 9 meseci zabrane upravljanja motornim vozilom. Policija apeluje na vozače da prilagode brzinu kretanja vozila postojećim zakonskim normama, budući da je neprilagođena brzina najčešći uzrok saobraćajnih udesa. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 13 javnih poziva za godišnje programe zapošljavanja, angažovanja i prekvalifikacija iz njene nadležnosti, koji su prezentovani danas u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi. Načelnici Sremsko-Mitrovačke filijale predstavili su pozive usmerene na učešće u finansiranju programa obuke na zahtevu poslodavca, refundaciju troškova podrške osobama sa invaliditetom, realizaciju programa pripravnika za nezaposlene sa srednjim nivoom kvalifikacije
kvalifikacija, kao i za učešće u finansiranju programa obuke za potrebe poslodavca zaposlenih u ovoj godini. Raspisani su i pozivi za dodelu subvencije za samozapošljavanje Roma, realizaciju programa stručne prakse, organizovanje javnih radova za nezaposlena lica i dodelu subvencija poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih lica na novootvorenim radnim mestima. Svi javni pozivi Nacionalne službe za zapošljavanje nalaze se na sajtu službe. Raspisani su prošle nedelje, a zatvaraju se od 31. marta do kraja godine. Odbojkašice Jedinstva sutra će na svom terenu od 18 časova odigrati utakmicu trećeg kola mini lige od 1. do 6. mesta, a protivnik će im biti ekipa Vizure. Jedinstvo je trenutno treće na tabeli, dok je Vizura trenutno šesta. Utakmica se igra u hali u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi. Sutra na severu i zapadu pretežno sunčano, na istoku i jugoistoku pretežno oblačno, ponegde još sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom, posle podne razvedravanje. Vetar slab i umeren u istočnoj Srbiji i jak severozapadni. Najniža temperatura u Staroj Pazovi i okolini sutra 5, a najviša do 12 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.